Gradskog budžeta za program podrške za sprovođenje poljoprivredne politike i politike ruralnog razvoja za 2018. godinu opredeljeno je 30 miliona dinara. Kako je planom predviđeno, taj novac će se upotrebiti za podršku poljoprivrednicima u nabavci sadnog materijala, rasne stoke, poljoprivredne mehanizacije i udruživanja u zemljoradničke zadruge. Po prvi put ove godine biće uvedeno veštačko osemenjavanje umatičenih i besplatno osemenjavanje za neumatičena grla rasne stoke. Budžetom smo ove godine predvideli 30 miliona, što je za 100% više u odnosu na prošlu godinu, a prošla godina je također bila za 100% povećan budžet za poljoprivredu u odnosu na prethodnu, odnosno 2015. godinu, odnosno 2016. godinu. Program se sastoji iz tri dela. Jedan deo je direktni posticaj, drugi deo je za posticaj mere ruralnog razvoja i treći deo jesu posticaji, posebni posticaji, i od direktnih mera što se tiče u poljoprivredu jesu mere za veštačko osemenjavanje i mera za kreditnu podršku poljoprivrednih proizvođača. Što se tiče mere za veštačko osemenjavanje, to je mera u stočarstvu. Na teritoriji Valjeva je 12.000 grla što se tiče krava, od toga 4.000 je umatičenih grla i 8.000 grla je neumatičenih. Za ovu meru je predviđeno 3 miliona dinara. S obzirom na analize koje već imamo od prethodnih godina, videli smo da rasni sastav u posljednjim godinama nije dobar i da sa rasnim sastavom i u saradnji sa Krnjačkom veterinarskim centrom Srbije i Velikom Planom kao našim najvećim centrima u saradnji poboljšavamo rasni sastav simentalskog ovečeta na našem terenu. Što se tiče kreditne podrške, tu je podrška za subvencionisanje kredita poljoprivrednih proizvođača do 200.000 kojima to mnogo znači u ovom periodu, odnosno u ovom periodu početka setve. Maksimalan iznos je 200.000, grad Valjevo subvencioniše kamatu. Iznos koji banka koja da najpovoljniju kamatu, koji uloži u poljoprivredne proizvođače, odnosno u saradnji sa gradom Valjevo, negde od 12 do 15 miliona, a mi subvencionišemo kamate u vrednosti od 1,5 miliona dinara. Šta to znači? To znači da budžet se automatski uvećava, tako da budžet za poljoprivredu bude 45 miliona što se tiče direktne podrške poljoprivrednim proizvođačima. Najviše novca predviđeno je za mere ruralnog razvoja. Najviše novca je izdvojeno u mere ruralnog razvoja. U merama ruralnog razvoja one su i najbitnije mere za poljoprivredne proizvođače i tu smo najviše mera odvojili za stočarstvo, a to je podrška u nabavci isteonih umatičenih junica, u nabavci umatičenih jagnjadi i nabavke opreme za stočarsku proizvodnju. Što se tiče voćarske proizvodnje, tu je za sadni materijal najviše odvojeno sredstava. Karta reonizacije koja je urađena u saradnji sa Poljoprivrednom stručnom savjetodavnom službom Valjevo značajan je dokument na osnovu koga će se dodeljivati subvencije za voćarsku proizvodnju. Od prošle godine sa programom smo uradili jedan ozbiljan dokument, to je karta reonizacije koju smo i predstavljali javnosti u prethodnom periodu. Karta reonizacije je jedan dokument na osnovu koga će se deliti subvencije što se tiče voćarske proizvodnje. Karta reonizacije, ja bih voleo i da pogledate jedan primjerak jedne karte, evo ovako konkretno je ovo karta za Kupinu. Za svaku katastarsku opštinu je
jasno opisane mere popravka zemljišta i koje to sorte mogu uspevati na određenim katastarskim opštinama što se tiče kupine, a i svih ostalih voćarskih vrsta. Ovo će biti podloga za deljenje subvencija što se tiče voćarske proizvodnje, koje neće biti manje ispod 50%, a na nekim područjima, katastarskim opštinama će se davati i 100%. Dokument je urađen iz prošlogodišnjeg programa i dokument je radila poljoprivredna stručna služba u Valjevu, koja je jedna od najboljih službi trenutno u Srbiji, tako da sa ovakvim dokumentom, ovo je prvi dokument koji je urađen na teritoriji Srbije na jednom mikronivou, tako da sa ovakvim dokumentom ćemo imati jasniju sliku, jasni pregled samog rasporeda voćarske proizvodnje što se tiče Valjevskog kraja. Također, u merama ruralnog razvoja će se davati za protivgradne zaštite, također i za sisteme za navodnjavanje. Ovdje bih napomenuo još jednu stvar što se tiče svih sistema za navodnjavanje. Prošle godine također smo iz programa poljoprivrede zajedno sa ministarstvom, ministarstvo je finansiralo 80% studiju navodnjavanja poljoprivrednog zemljišta na teritoriji grada Valjeva koju je uradio Jaroslav Černi. Osnov celokupne studije je zasnovan na sistemu brane rovni i u ovoj godini budžetom je predviđeno 20 miliona dinara za projekte i sistema za navodnjavanje poljoprivrednog zemljišta po studiji, tako da ćemo u narednom periodu se ozbiljnije baviti tom temom. Što se tiče mera ruralnog razvoja, također mere ruralnog razvoja su predviđene i u pčelarstvu, gdje odvajamo 30 do 50% i za mehanizaciju, pošto je mehanizacija dovoljno zastarela u prethodnom periodu. Poljoprivredni proizvođači su dosta novca uložili za mehanizaciju. Sada ste čuli za ovaj novi program IPARD-a Europske unije. On je prihvatio finansiranje traktora, tako da Republika ove godine nije finansirala traktore, ali lokalnom nivou je dozvoljeno da možemo sufinansirati kupovinu traktora, tako da smo mi ove godine odvojili i sredstva za sufinansiranje kupovine nabavke novih traktora do 300.000 po nabavci jednoga traktora. Planirana je izrada studije na osnovu koje će se moći koristiti samo određena hemijska sredstva u poljoprivredi na području brane rovni. Također, što akcenat je posebno stavljen na branu rovni, to je jedno zaštićeno područje da ima negdje preko 9000 poljoprivredne površine i tako da smo ove godine u ovom programu i predvidjeli izradu studije poljoprivrednim proizvođačima za upotrebu hemijskih sredstava na tom prostoru. To je jedna od najbitnijih stvari koju moramo uraditi u ovom periodu, odnosno za naredne periode, pogotovo što će se taj sistem vrlo brzo staviti u funkciju i vršit će svoje vodosnabdevanje, tako da poljoprivrednim proizvođačima posle završene studije će jasno se predstaviti kojim preparatima mogu u tom području koristiti, a za to grad Valjevo mora opredeliti subvencije u narednim godinama. Na nepovoljnu opštu sliku poljoprivredne proizvodnje u našoj zemlji utiče mnogo faktora, a najznačajnije su mala površina gazdinstva, visoki troškovi proizvodnje, svaštarenje, nedovoljna informisanost o stanju na tržištu, a samim tim i neusklađenost izbora biljnih vrsta za gajenje, nedostatak standarda kvaliteta i neorganizovanost proizvođača. Udruživanje i stvaranje asocijacije proizvođača ima za cilj veću proizvodnju i zajednički nastup na tržištu, a to će tokom ove godine imati posebno mesto kada je u pitanju program podrške ruralnom razvoju u Valjevu. Godinama se priča o tome, ministarstvo je pokušalo, zajedno sa Ministarstvom za regionalni razvoj, je pokušalo da podstakne poljoprivredne proizvođače da se udružuju i pokušalo je da određena sredstva da u određene investicije ne bili se zadruge što više formirale na teritoriji Srbije. Grad Valjevo ove godine za tu meru opredelio 5 miliona dinara i da posticaj bespovratnim sredstvima u formiranje zadruga u investicije, u opremu, nabavku sadnica ili u stočarsku proizvodnju ukoliko se radi o stočarskim zadrugama. Ne bih vam ovdje pričao o tome, to ćemo više pričati na nekim drugim mestima i na terenu u samim razgovorima sa poljoprivrednim proizvođačima o tome. Samo bih želeo da pojasnim da se tu više ne radi o jednom staromodnom sistemu zemljoradničkih zadruga. Vremena su se promenila, sistemi su se promenili i ovdje je jasno program predvideo kakve zadruge mogu funkcionisati što se tiče Srbije, a odnosno i same teritorije grada Valjeva. Kada su u pitanju podsticajne mere za ovčarstvo na teritoriji Valjeva, prema podacima nadležnih ima oko 65.000 grla, a cilj je da se dostigne cifra od 100.000. Također u posebne mere, što se tiče posebne mere posticaja, jesu mere za promotivne, odnosno imamo mere za sinhronizaciju estrusa što se tiče ovaca. Ukazala se ozbiljna potreba još od prošle godine i tu smo također sredstva
bili opredelili za sinhronizaciju estrusa, ne bili, trenutno imamo oko 65.000 grla ovaca na teritoriji grada Valjeva. Cilj ove vlade je da negde izađemo na nekih 100.000 grla, 100.000 grla da izađemo do 2020. godine, a od toga da izađemo sa nekih 10.000 umatičenih grla, tako da mi svake godine odvajamo sredstva za sinhronizaciju, to je izazivanje polnog žara kod ovaca, sinhronizovanog polnog žara, i tako da možemo da povećavamo broj u ovčarskoj proizvodnji na ovaj način i samom nabavkom također sa strane, odnosno ili od naših proizvođača, novih umatičenih grla. Također se radi u tim posticajnim merama, radi se i o promotivnim aktivnostima. Prošle godine smo imali ozbiljne promotivne aktivnosti na ovom terenu koje su davale, mogu slobodno reći, u Srbiji kao ovčarska izložba dala je jedan snažan odjek. Imali smo ozbiljna grla na izložbi i sada smo postali ozbiljan pandam sa sjeničkom ovcom, smo postali ozbiljan pandam samoj sjenici. I najveći broj trenutno imamo i ovdje na teritoriji Srbije što se tiče sjeničke ovce, tako da ćemo nastaviti sa ovčarskim izložbama, odvođenjem poljoprivrednih proizvođača kao i prošle godine na sajam poljoprivrede. Također studijsko putovanje koje je prošle godine bilo u Češkoj i odvedeno je 50 poljoprivrednih proizvođača, mladih, ozbiljnih poljoprivrednih proizvođača koji su otišli u Češku i vidjeli na određenim farmama i na njihovim gazdinstvima kako se funkcioniše u sistemu Evropske unije. I također imamo jednu novu meru koju smo uveli u posebne posticaje, a to su pokazne aktivnosti. Zašto na tome insistiram? Imamo ozbiljnih problema, pogotovo u voćarskoj proizvodnji, ozbiljnih problema imamo u davanju subvencija da poljoprivredni proizvođači dobiju sadni materijal, certifikovan sadni materijal, subvencioniše se, zasade ga na terenu, a onda posle nekog vremena bez ove karte plodnosti nisu dali prave rezultate. Ovog puta angažovat ćemo poljoprivrednu stručnu službu koja će sa svojim ljudima direktno na terenu uraditi se ozbiljna analiza zemljišta, zatim kada se posle analize zemljišta će se dati subvencija poljoprivrednom proizvođaču, iako je on kupio sadni materijal, znači da će se i tako, bit će praćen prvi godinu dana će biti praćen, prvo će biti u sistemu da uradi intenzivne zasade onako kako treba i da primjeni prave agrotehničke mere na svom gazdinstvu, odnosno na tom voćnjaku, da bi dao prave rezultate. I to je jedna od novih stvari koje smo uveli, jer smo shvatili da imamo ozbiljnih problema, da gubimo dosta voćnjaka na terenu, a da je u prethodnom periodu izdvajan novac koji je davan, a da time nismo postigli prave rezultate, odnosno prave efekte. Nismo u početku mogli da realizujemo sav novac što se tiče poljoprivrede u prošloj godini. Pa logično je, poljoprivreda je, ljudi, nisam ja izlazio tada da to objašnjavam, poljoprivreda je sezonska proizvodnja. Poljoprivredni proizvođač mora da kupi i nabavi nešto da bi mu mi to subvencionisali, da bi stekao pravo na povraćaj, odnosno na posticaj. I zato nismo mogli u prvim mjesecima da realizujemo, da krenemo sa tim programom u pravom efektu. Neke stvari su se realizovale, neke stvari nisu do kraja išle, da bi tamo posle juna mjeseca automatski kreće sa završetkom maline, kupine, svih poljoprivrednih proizvoda koje poljoprivredni proizvođač proda, onda on izvrši nabavku onoga čega treba i čime mi dajemo pravo ovim programom na posticaj, i tako da je ostvarena realizacija samog programa 99,82%. Ostalo vam ja ne bih pričao, mi smo dali detaljan pregled izveštaja u programu, detaljan pregled, čak sa imenima ljudi smo dali, znači jasno se vidi kome su subvencije otišle, znači i kako su otišle. Na teritoriji Valjeva ima oko 1000 hektara poljoprivrednog zemljišta, a gotovo polovina mogla bi biti data u zakup. Naša obaveza je do 31. marta da donesemo ovaj program po zakonu i da uđemo u realizaciju izdavanja poljoprivrednog zemljišta. I ove godine se ozbiljno radilo na tome. Površine pod državnim zemljištem, odnosno poljoprivrednim državnim zemljištem, su se nešto povećale od prošle godine za nekih 50-60 hektara koje su nanova pronađene. Znači, mi sada prelazimo preko 1000 hektara poljoprivrednih državnih površina u gradu Valjevu. Od toga mi možemo da izdamo 448 hektara. Što u zakup, a što u zakup bez, pošto zakon dozvoljava i zakup bez naknade, na što ima pravo poljoprivredna škola, KP Dom i neke druge poljoprivredna stručna služba i službe koje se bave poljoprivredom. Mi imamo takve tri službe na teritoriji Valjeva. Hoću reći da izuzeće ovih ostalih površina su zauzete površine ili šumom ili nekim drugim objektima koje se vode kao poljoprivredno zemljište, na njima je već nešto izgrađeno, što su čak i škole i tako dalje. Tako da mi za 448 hektara imamo za izdavanje. Novac od namene, promjene namena zemljišta ove godine smo predvidjeli za
za sanaciju atarskih puteva i negdje smo predvidjeli oko 3 miliona dinara, da ćemo imati u odnosu na prošlogodišnju godinu, da ćemo imati promjenu namjene negdje oko 3 miliona dinara, da će se sliti u budžet od promjene namjene iz poljoprivrednog u građevinsko zemljište. Inače, ove godine za podsticajne mere u poljoprivredi i za razvoj ruralnog područja na teritoriji Valjeva opredeljeno je 30 miliona dinara iz budžeta. We'll be right back.